U 15 osnovnih škola koje se nalaze na teritoriji grada Novog Pazara ima mjesta za 1555 budućih prvaka, saznaje Radio 100+ u školskoj upravi. Upis učenika traje do sutra, a počeo je 2. aprila. Obuhvata djecu rođenu od 1. marta 2011. do 28. februara 2012. godine. Međutim, i učenici koji se ne upišu do 31. maja mogu to da urade do početka školske godine. U školu mogu da se upišu i djeca koja do 1. septembra navršavaju 6 godina do 6,5 godina, uz obaveznu provjeru njihove spremnosti za polazak u školu, kao i djeca starija od 7,5 godina, koja zbog bolesti ili drugih razloga nisu upisana u 1. razred. Sistematske preglede u predviđenom roku obavilo je oko 1200 budućih osnovaca, a pozivu se nije odazvalo oko 300, koje su roditelji i nakon toga mogli da dovedu na pregled, ali uz čekanje sa ostalim pacijentima. Prema poslednjim podacima, u ovdašnjim osnovnim školama ima oko 12.500 učenika, prenosi Radio 100+.